Predstava Zeleni zraci, rađena po tekstu Gorana Markovića u režiji Milice Kralj, premijerno je izvedena na Dan teatra 15. februara ove godine. S obzirom da na estetski primamljiv i dramaturški izazovan način tumači istorijsku priču o vladavini Aleksandra Obrenovića i njegovoj vezi sa Dragom Mašin, tematski se uklopila u aktuelna dešavanja. Počela je turneja, tokom koje će predstavu Zeleni zraci videti publika u Banja Luci, Laktašima, Šapcu, Užicu i Kniću. Pa naime, Knjaževsko-srpski teatar je konkurisao na jedan konkurs koji je raspisalo Ministarstvo kulture i informisanja, a odnosilo se na obeležavanje 100 godina od početka Velikog rata i mi smo srećom na tom konkursu pobedili, u stvari dobili smo dva granta, dobili smo dve donacije, jedna se odnosi na ovu turneju koju smo pomenuli, a druga se odnosi na jednu novu produkciju, jedan novi projekat koji teatar priprema, a to je predstava Princip Superstar. Sam naziv govori da je reč o Gavrilo Principu, da je reč o mladoj Bosni, da je reč o tim važnim događajima pred početak Prvog svjetskog rata. U međuvremenu hit predstave teatra redovno pune salu. Pretprošla godina bila je u znaku vraćanja publike, a ova na izmaku, karakteristično je po tome što je publiku zadržala i to zaposleni u teatru smatraju posebnim uspehom.